Vaclav Havel borio se sa bolešću skoro 15 godina. Bio je strastveni pušač i još 96. mu je dijagnostifikovan rak pluća. Godine koje su uslijedile bile su godine borbe za zdravlje. Njegova saradnica saopštila je da je jutros preminuo u snu. Ova smrt šokirala je Čehe, ali i njegove kolege u politici širom svijeta. U Njemačkoj veoma žalimo za Vaclavom Havelom. Saosjećamo se sa njegovom porodicom i Česima. Havel je bio veliki Evropljanin. Bez njega ne bi bilo demokratije u tom dijelu Evrope. On je bio svjetski političar i čovjek. Bio je čovjek koji je radio za svoj narod. Znao je kako je biti slobodan i kako govoriti o tome. Vaclav Havel rodio se 36. u Pragu. Od djetinjstva je kao sin bogatih roditelja bio nepodoban komunističkom režimu. Zbog toga mu je zabranjeno školovanje, pa je obrazovanje nastavio u hemijskoj laboratoriji i dopisnoj školi. Ipak već kao tinejdžer objavljivao je drame koje su mu donijele međunarodni ugled, a onda se bacio na politiku. Kao aktivan učesnik Praškog proljeća 68. bio je pod prismotrom vlasti, a najduži period njegovog zatočeništva bio je 4 godine. Kada su demokratske promjene zahvatile Evropu, ponovo se uključio u revolucionarno djelovanje i postao ključna figura, zahvaljujući čijoj sposobnosti za pregovore je uslijedio miran kraj komunističke vladavine. Od 1989. do 1992. bio je 9. predsjednik Čehoslovačke, a od 1993. do 2003. i predsjednik Češke u 2 mandata. Ovako je na jednom skupu rezimirao svoju ulogu sunarodnicima. Ja ovšem posljednjih 20 let sam ne bil pouze nosičem kitary. Ja sam bil zároveň občanem a jako takový, jako občan, spoleham na vas. Havel se ženio 2 puta. Bio je meta kritika i kontroverzi, naročito zbog toga što je ukinuo smrtnu kaznu, a dobio je mnoge nagrade, među kojima i onu Amnesty Internationala zbog borbe za ljudska prava. Za život je svojevremeno zarađivao radom u pivnici, a njegovi članci, esej, književna i pozorišna djela tajno su dolazila do svojih čitalaca. Iza njega ostaje više od 20 djela koja su prevedena na više jezika. 2005. godine stavljen je na listu 100 najuglednijih intelektualaca svijeta.